Zahvaljujemo se Allahu Dželešanuhu, našem stvoritelju, na mnogobrojnim blagodatima. U lahkoći i u poteškoći neka je selam i salavat na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pućujemo dovu Allahu Dželešanuhu da nam svima ukabuli današnji namaz, da nam, draga braćo i sestre, ukabuli današnje dove. Amin. Džundub ibn Abdullah radijallahu anhu je ashab koji je prenio nekoliko hadisa od Allahovog poslanika alejselam. Evo jedne od njegovih sahih predaja. On kaže: bili smo dječaci blizu punoljetnosti i družili smo se sa Allahovim poslanikom alejselam, pa smo naučili iman, vjerovanje, prije nego što smo naučili Kur'an. Nakon toga smo naučili Kur'an, a time nam se poveća i naš iman, naše vjerovanje. Drugi ashab, radijallahu anhu, govori: ispratili smo Džunduba, radijallahu anhu, pa sam mu kazao: posavjetuj nas prije odlaska, prije nego što odeš. Pa je ovaj Džundub, ali Džundub radijallahu anhu, ovaj ashab, kazao: razvaljen i unakažen je onaj ko razvali i upropasti svoju vjeru u poteškoći i oskudici. Braćo i sestre, naš iman je posebno testiran u ovim vremenima iz poznatih razloga. Vanjski utjecaji i unutarnje nakupljene emocije našu vjeru, nas same, drže često u šaci, a da to i ne znamo. A sve ono što mi pokušavamo kroz trku života u ovoj krizi trenutno je da se makar na jedan moment smirimo. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: Allahumma ente selam wa minke selam. Allah je selam, mir. I mir Allah daje. Allah dželešanuhu u suri Yunus sam o sebi govori pa kaže: Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila sirati mustaqim. Allah govori o sebi. Allah poziva kući spasa, kući mira, napućujući na pravi put koga on hoće. Allahu poslanik alejhi selam nas upućuje i preporučuje post dana Ašuri, koji je po kalendaru Islamske zajednice Bošnjaka u Švicarskoj sutra. Zašto? Zato što postom jačamo dvije građevine. Prva građevina je vjera, a druga građevina je naše tijelo. Allahu poslanik alejselam je pokazao i dokazao da ništa ne umiruje, oslobađa, raduje i liječi oslabljenu vjeru u krizi kao iskrena ljubav. I svi muslimani koji su razumili ovu poruku i o njoj promislili, kažu da je ovo istina. Niko ovdje neće kazati da to nije istina. Niko. Međutim, kada knjigu, kada teoriju ostavi, nerijetko odmaknu se ti isti muslimani. Kada se ti muslimani odmaknu od hudbe, napuste mesdžid, predavanje, isključe, vrate se u svoje biznise, samo što učine par koraka, ponovo postanu šta? Postanu realisti. Teorija izblijedi. A da Allah dželešanuhu samo učvrsti one
izuzetke među muslimanima. Neka njih posebno učvrsti jer ima ih mnogo. Pitao jedan čovjek učenjaka. Reci mi, mudri čovječe, zašto mi tako mrzimo smrt? Ovaj reče, zato što gradimo samo ovaj svijet, a rušimo i ne razmišljamo toliko o onom svijetu. Pa nam mrsko preseliti iz građevine u ruševinu. Molimo Allaha Dželešanuhu da budemo pozitivni izuzeci u građenju naših i u izgradnji naših kuća ovdje na ovome svijetu, a još više na onome svijetu. Amin. Da nam Allah Dželešanuhu poveća znanje, umnoži djelovanje i rad po tom znanju i da bude zadovoljan sa nama. Amin. Liebe Geschwister, wisset, dass das Geheimnis unseres Gebets seine Seele, seine Essenz und sein Kern die Hingabe zu unserem Schöpfer ist. Wir könnten viel gewinnen, wenn wir jeden Morgen das folgende Gebet aufsagen würden. Lieber Gott, o Allah, steh mir bei, damit ich meinen Mund halten kann, bevor ich weiß, was ich überhaupt zu sagen habe. Amin. Liebe Geschwister, diese Dua stützt sich auf das Prophetenwort, auf einen Hadith, in dem Muhammad a.s. sagt, man kann yu'minu billahi wal yawmil akhir, fal yaqul khayran aw yusmit. Wer in Gott und den jüngsten Tag glaubt, aber nichts Gutes zu sagen hat, der soll lieber schweigen, sagte der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wir alle verabscheuen es, unterbrochen zu werden, bevor wir überhaupt ausgeredet haben. War Gottes Gesandter Muhammad sallallahu alaihi wasallam einer, der andere unterbricht, bevor diese zu Ende reden? War er so ein Mensch? So ein Mensch? War das der Weg? War das sein Weg der Kommunikation? Auch in Krisenzeiten war das seine Sunna, sallallahu alaihi wasallam. Wir alle kennen die Leute, die losplatzen, bevor sie ihre Gedanken geordnet haben, die alles schon besser wissen und uns beweisen möchten, dass wir in Unrecht sind, bevor wir überhaupt ausgesprochen haben. Liebe Geschwister, wir können viel gewinnen, wenn wir den morgigen Tag, Yawm Ashura, würdigen und ihn fasten. So schützen wir nachhaltig unsere Gottesdienste. Vor allem bewahren wir so unsere 5 täglichen Gebete. In dieser Predigt heute geht es um eine Erinnerung. Allah subhanahu wa ta'ala erinnert uns daran, unsere Gebete auch durch den Schutz anderer Menschen von unseren eigenen Zungen zu bewahren. Und darum sagt Allah subhanahu wa ta'ala, وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. Wehe jedem Lästerer und Nörgler. Wir sollten die Kaaba, Allahs Haus, zu der Qibla unserer Zungen und unserer Körper machen und den Herrn der Kaaba, Allah subhanahu wa ta'ala, zu der Qibla unserer Herzen und unserer Seele. Möge uns Allah alle in unserem Glauben festigen. Amin ya Rabbil Alamin. O vjernici koji ste prisutni, bojte se Allaha Đelešanuhu i pokoravajte mu se. Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, neka su salavati selam na našeg poslanika i Allahovog miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegovu časnu i čestitu porodicu, sve njegove ashabe i na sve sljedbenike dine Islama, sve do sudnjega dana. Draga i poštovana braćo, majke i sestre, danas je, evo, petak, 9. dan mjeseca Muharrema, 1442. hidžetske godine. Mjesec Muharrem prvi je mjesec u hidžetskom kalendaru. To je mjesec koji ima svoju posebnu vrijednost zbog događaja
koji su vezani za ovaj mjesec. Najveće obilježje mjeseca Muharrema je zasigurno dan Ašure, koji pada na 10. dan mjeseca Muharrema, ili to jest sutra. U 10. danu Muharrema ili u danu Ašure, između ostalog, Allah Dželešanu je svojim poslanicima davao razne počasti, te ih je uzdizao, to jest uzdizao njihove stepene kod njega. Svakako, najveće obilježje ovog pomenutog dana jeste i post kojeg nazivamo dan ili kojeg nazivamo post dana Ašure, a za kojeg je Allah Dželešanu postačima prema predajama našeg poslanika Muhammeda alejhi salatu ve selam dao ili daje iznimno obilatu nagradu. Poslanik alejhi salatu ve selam je jednom prilikom kazao: najbolji, najvrijedniji nakon mjeseca Ramazana jeste post u mjesecu Muharram. Stoga koristim priliku da nekoliko rečenica kažemo o samom postu ili o samom postu dana Ašure. Draga braćo, cijenjene majke i sestre, mi smo evo živi i zdravi, i što je još važnije, kao muslimani zakoračili smo u još jednu hidžretsku godinu. Neka je neizmjerna hvala Allahu Dželešanu, gospodaru sunnjega dana, na tome, a svakako jedan od najboljih načina da se uz redovne namaze i obavljanje islamskih šarta na svemu ovome zahvalimo svome gospodaru Allahu Dželešanu, jeste način da u njegovo ime i samo radi njega uzvišenoga ispostimo i ovaj dan o kojem smo evo sad malo čas govorili. Draga braćo, majke i sestre, naš poslanik alejhi salatu ve selam je jednom prilikom kazao: post Ašure je uzrokom praštanja grijeha koji su učinjeni, to jest počinjeni protekle godine. Ovaj hadis prenosi Imam Muslim. A poznati ashab Božjeg poslanika Muhammeda alejhi salatu ve selam po imenu Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu je kazao: nisam vidio da Allahov poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem toliko nastoji postiti dan, postiti ovaj dan smatrajući ga boljim od drugih, kao što je nastojao postiti ovaj dan, to jest dan Ašure. Ovaj hadis prenosi Imam Buhari. Islamski učenjak Imam Nevevi napominje da su islamski učenjaci saglasni u tome, draga braćo, majke i sestre, da je post na dan Ašure mustehab. A mustehab je, draga braćo, majke i sestre, preporučljiva radnja prema islamskom zakonu, to jest prema islamskom fikhu. Ovo znači da počinilac ima nagradu ako obavi neki mustehab, a ukoliko se desi da neko ne uradi nešto što je mustehab, zato neće biti odgovoran, to jest pitan. Poznati islamski učenjak Ibn Kajim, oslanjajući se na hadis poslanika alejhi salatu vesselam, jednom prilikom je kazao: post dana Ašure ima različite stepene. Najpotpunije je da se posti 9., 10. i 11. dan. Drugi stepen je, draga braćo, da se posti 9. i 10. dan. A najniži stepen je da se posti samo 10. dan. Cijenjena braćo, majke i sestre, posteći 3, 2 ili eventualno 1 dan uz Allahovu pomoć, postač postiže nekoliko ciljeva. Pod 1, bit će nagrađen posebnom nagradom za svoj post, jer je post poseban vid ibadeta kod Allaha Dželešanu. Pod 2, posteći i izvršavajući druge ibadete u mjesecu Muharremu, postač postiže Allahovo zadovoljstvo i njegovu milost. A onaj koji postigne Allahovo zadovoljstvo, nagrada za to njegovo zadovoljstvo neće biti ništa drugo osim ako bude da dženetu Firdevs. Pod 3,
Ostać posteći slijedi praksu svoga poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. A svi oni koji se smatraju vjernicima i svi oni koji se nazivaju mu'minima, oni nateže i teže ka tome da cijene i da prate i da slijede svoga poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, a posteći dan Ašure je jedan vrlo lijep dokaz da slijedimo svoga poslanika. Pod četiri, posteći postaču se prišu grijesi, draga braćo, majke i sestre, koje je eventualno počinio u protekloj godini prema hadisima Božijeg poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Kada sve ovo nabrojeno znamo, onda je doista mu'minu teško, teško odoliti da ne posti pa makar jedan od ova pomenuta tri dana. Na kraju naše današnje hutbe, ja molim Allaha dželešanu, našeg svevišnjeg gospodara, da naše buduće dane posta u kabuli i u sevap svima nama upiše, kao i da sve naše dove, molbe i želje usliša i da nas uputi ako Boga i održi na pravom putu. Allahumma amin, walhamdulillahi, rabbil alamin. Liebe Brüder, liebe Geschwister, der Monat Muharram ist der erste Monat des Mondkalenders und gleichzeitig auch der erste von vier geschützten Monaten. Am Tag der Ashura wurde er bekannt. An diesem Tag werden besondere Wohltaten und Gottesdienste verrichtet. Eins der Taten ist das Fasten am 10. Muharram. Das beste Fasten nach dem Fasten im Ramadan ist das Ashura-Fasten im Muharram, einem Monat, der von Allah geschätzt wird. Wir bekommen die Gelegenheit, über uns und unser Leben nachzudenken. Wie steht es um unsere Ibadat, unsere Beziehungen, Freundschaften und unsere Lebensstil? Wo liegen unsere Schwächen, aber auch unsere Stärken? Auch schließlich die Zufriedenheit Allahs kann uns zu Glückseligkeit führen, im Diesseits sowie im Jenseits. Am Ende möge Allah unsere Gebete annehmen und den Tag Ashura und seine Bedeutung in unser aller Bewusstsein eintreten lassen. Allahumma amin, amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.